Asano, ponovo Asano, iz prve, dobar dupli pas, dobra akcija, Asano, gol. Natko je odigrao genijalno iz prve. 0-0 i Proletar Metalac 1-2. Dobra lopta, nema ofsajda, sjajna šansa i gol. Asano, 11. u šampionatu. Bez prekršaja, sada može biti opasno po mladost. Ide desno Asano. Ubacuje se u prostor Asano, Asano, gol. 1-0 za Partizan, 20. Igraj, igraj, igraj! Tako je, bre! Čije kapitenu, ali evo nove šanse ovde. Suma, Suma, nema gola, Asano, evo. Konačno pogađa i Asano. Asano, ipak Stjelar stiže iz dubine Holender, da vidimo ovde, nema ovaj položaj, Asano! 34. minut, Partizan vodi 1-0. Još jedna greška, evo je sada opasno, prazan je gol Maltene u jednom trenutku i kažnjiva to Asano. Aleksa Milojević je toliko danas... Ivanović napred ima Sadika, levo je Stojković, desno Asano, Ivanović, Denis Stojković na bližu stativu, velika je prilika, 1-0, poklonio se Asano, 62. minut, poklonio se. Ivanović,